Gosti dnevnika su predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Slađan Ilić i predsjednik kluba SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona Senad Alić. Dobro večer. Dobro večer vama i gledalcima Federalne televizije. Evo, gospodine Iliću, Tuzlanski kanton danas dobio budžet. Je li on dostatan? Danas je napokon Tuzlanski kanton dobio budžet za 2013. godinu nakon svih, da tako kažem, komplikacija koje su se desile u prethodnom periodu. Danas je na sjednici Skupštine hitnog karaktera usvojen budžet i zakon o izvršenju budžeta. Da li će budžet biti dovoljan za sve što treba da pokrije? Budžet koji je danas usvojen je onaj koji je bio u zadnjem prijedlogu sa nekim prijedlogom amandmana i naravno da će za ovaj početni period biti dovoljan da se pokriju sve potrebe, s tim što je se danas moglo čuti da će se vrlo brzo ići u rebalans budžeta. Ja samo moram javnosti radi reći da je budžet ovakav kakav jeste nije bio izvorni predlog prethodne vlade, nego je bio izmijenjen za amandmane koji su naravno predlagali i kolege iz SDA i drugih političkih stranaka, tako da je taj predlog budžeta danas usvojen. Gospodine Iliću, koliki je deficit budžeta? Deficit budžeta, ja nemam precizan podatak, mislim da je negdje oko 30 miliona prema onome što koliko se sjećam iz zadnjih rasprava. Kako se onda izvući iz te dubioze? Nisam vas čuo. Kako riješiti taj deficit u budžetu? Kako se izvući iz tih problema? Pa ja moram reći da smo mi deficit u budžetu, naime rasode u budžetu u prethodne dvije godine smanjili za 22 miliona. I ta tendencija smanjivanja rasoda je naravno doprinijela i smanjenju deficita, to jeste zaustavljanju enormno povećanja deficita. Tako da ukoliko se nastavi politika uštede, znači smanjenja rasoda, gdje god je to moguće, mislim da će se moći i taj deficit naravno postepeno smanjivati. Također, naravno, se obavezno mora raditi na povećanju prihoda, što će, siguran sam, u narednom periodu vlada vrlo brzo izaći sa planom i programom takvog djelovanja. Gospodine Iliću, sutra sjednica Skupštine, hoće li Tuzlanski kanton dobiti vladu? Naravno, sutra će Tuzlanski kanton dobiti vladu i napokon će biti prekinuta blokada koja je bila u prethodna 3-4 mjeseca i naravno da će krenuti svi ostali tokovi. Ja pojašnjenja radi moram reći, nemamo dovoljno vremena za elaboraciju oko budžeta, ali deficit naravno nije ovoliki koliko je rekao gospodin Alić, s tim i onoliki koliki jeste je nastajao od 2008. godine, od 2009. pa ovamo, tako da dugi niz godina se akumulirao deficit, tako da će ipak trebati vremena da se te stvari prevaziću. Gospodine Iliću, šta vi kažete, da li je bilo nekih ustupaka, dogovora i slično? Dogovora je vjerovatno i sigurno bilo, a o ustupcima i o svemu tome ćete morati razgovarati sa čelnicima stranaka koji su o tome razgovarali. Dobro, rekonstruisana vlada bit će imenovana sutra, premijer će ponovo biti Sead Čaušević. Znaju li se personalna rješenja za podjelu ministarstava, gospodine Iliću? Ja ne znam još. I za kraj, evo pitanje za obojicu. Hoće li ova nova vlada dočekati kraj mandata? Jer čini se da se mnogo energije troši na kombinatoriku umjesto da vlada radi za dobrobit građana. Ja se iskreno nadam da se više nećemo baviti sobom i da nećemo imati nikakvih blokada i komplikacija ovakve prirode i da ćemo, s obzirom da je evo preostalo još nešto manje od dvije godine do kraja mandata, da ćemo se prihvatiti posla i svi zajedno u Skupštini kantona dati od sebe maksimum da popravimo postojeće stanje. Gospodo, hvala vam na učešću u trećem dnevniku. Hvala vam.